Zdravo! Danas radimo biljke i životinje koje čovek gaji. Svijet oko nas za prvi razred. U našoj okolini nalazi se i biljke i životinje koje čovek gaji. One su veoma važne za čoveka. Koristi ih u ishrani, za pravljenje odeće, obuće, različitih predmeta i za druge potrebe. Biljke koje čovek gaji: pšenica, jabuka, šargarepa, paprika, kupus. Čovek brine i o životinjama koje gaji tako što ih hrani, poji, brine se o njihovom zdravlju i mladuncima, kao i staništu. Čovek brine i o kućnim ljubimcima i uživa u njihovom društvu.